Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Četvrta godina kardinalni znak surfu i pametnu inicijative Telenor fondacije u sklopu koje je više od 5000 osnovaca širom Crne Gore od februara do maja sticalo znanje o bezbjednom korištenju interneta danas je završena u Delta City u Podgorici velikim događajem koji je okupio glavne učesnike inicijative. Svi iskreni opozicionari podržavaju održavanje protesta, poručio je portparol Nove srpske demokratije Jovan Vučurović. Predsjednik Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić sazvao je za zjutra sjednicu glavnog odbora stranke na kojoj će, kako je saopšteno, biti izabrani njegovi potpredsjednici. Uloga nevladinih organizacija NVO u podizanju svijesti kod građana o dobrovoljnom davanju krvi je značajna jer pomažu Zavodu za transfuziju krvi da obezbijedi dodatne količine te tečnosti koje su im neophodne, kazala je šefica odjeljenja za komponentnu terapiju i distribuciju krvi Nela Eraković. Centra za građansko obrazovanje CGO, Centar za žensko i mirovno obrazovanje ANIMA, Akcija za ljudska prava i Savjet za građansku kontrolu policije ponovili su danas inicijativu za podizanje spomen obilježja žrtvama deportacije izbjeglica 1992. Evropske integracije regiona zahtijevaju hitnu reformu poreskih sistema kako bi države Balkana razmjenom informacija smanjile udio sive ekonomije, ocijenjeno je drugog dana samita ministara financija i guvernera koji se održava u Bečićima. Predsjednik Rusije Vladimir Putin sastao se danas iza zatvorenih vrata sa turskim kolegom Recepom Tayyipom Erdoganom, pri čemu su razgovarali o energetskim pitanjima i krizi u Siriji, javile su danas ruske novinske agencije. Epidemija bliskoistočnog respiratornog sindroma MERS u Južnoj Koreji je velika i složena, saopštio je tim stručnjaka Svjetske zdravstvene organizacije SZO. Ruski ambasador u Bosni i Hercegovini potpisao dokument gdje se navodi da se u Srebrenici desio genocid. Činjenica da je ruski ambasador u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov potpisao dokument u kojem se navodi da se u Srebrenici desio genocid veliki je iskorak za zvaničnu Moskvu i pokušaj smirivanja odnosa između Rusije i Evropske unije, ocijenio je lider Crnogorske demokratske unije CDU i bivši šef diplomatije Miodrag Vlahović. Opširnije na portalu www.crna.gore.me